Svih šest toplotnih izvora nesmetano isporučuju toplotnu energiju za zagrevanje u dnevno-noćnom režimu. Što se tiče grejanja potrošača, priključenih na sistem daljinskog grejanja, također nema nikakvih problema, kažu u ovom preduzeću. Svih šest toplotnih izvora, odnosno svih šest toplana nesmetano isporučuju toplotnu energiju za zagrevanje. U dnevno-noćnom režimu rada smo i što se tiče snega, najavljenih temperatura ispod nule. Mi smo u potpunosti spremni, nema nikakve bojazni što se toga tiče. Kada je reč o investicionim radovima na izgradnji novog vrelovoda u Petrovaradinu u dužini trase od 1300 metara, oni su u završnoj fazi. Ovi radovi neće uticati na isporuku toplotne energije korisnicima. U skladu sa spoljašnjom temperaturom isporučuje se potrebna količina toplotne energije za zagrevanje, odnosno za održavanje projektovanih temperatura u objektima priključenih na sistem daljinskog grejanja Novosadske toplane. Svakako nije ista količina toplotne energije, je minus 10 i na plus 10, ali je svakako uvek ista temperatura u domovima, odnosno domovi i poslovni objekti su uvek topli i na minus 10 i na plus 10, što je zapravo i najvažnije za naše korisnike. Istoplane kažu da su također u toku pripremne radnje na izgradnji još jednog postrojenja na toplotnom izvoru Jug. Sve investicije toplane finansirane su iz sopstvenih sredstava preduzeća, a svi radovi koji se sprovode doprineće stabilnosti celokupnog vrelovodnog sistema na zadovoljstvo svih korisnika.